Ustavni sud Bosne i Hercegovine proglasio se nenadležnim za ocjenu ustavnosti uputstva Centralne izborne komisije BiH u načinu raspodjele mandata za Federalni dom naroda iz decembra prošle godine. SDA, koja je preko svojih 27 poslanika u federalnom parlamentu uputila apelaciju, poručuju da će učestvovati u izboru delegata u skladu sa ovim uputstvom, koje je po njima privremenog karaktera. Kantonalne skupštine po njemu već rade, ali i prema novom uputstvu za delegate nema dovoljno Srba. Uputstvo CIK-a BiH o načinu popune Federalnog doma naroda na osnovu popisa stanovništva iz 2013. i principu izbora najmanje po jednog delegata, Bošnjaka, Srbina i Hrvata iz svakog kantona, izdržao je prvu provjeru pred Ustavnim sudom BiH. Ustavni sud je odlučio da taj zahtjev 27 poslanika nije dopustiv, što znači da Ustavni sud smatra da nije nadležan da on odlučuje o tome, što također znači da to uputstvo je na snazi. Očekivana odluka Ustavnog suda, baš kao i samo uputstvo Centralne izborne komisije ranije, izazvalo je burnu reakciju SDA. Ponavljaju kako Ustav Federacije Bosne i Hercegovine predviđa da se u procesu popune Doma naroda koristi popis iz 1991. godine. Nakon odluke Ustavnog suda kojom se proglašava nenadležnim u vezi sa apelacijom Kluba zastupnika SDA po pitanju uputstva CIK-a, SDA će nastaviti sudjelovati u izboru delegata za Dom naroda parlamenta federacije u skladu sa osporenim uputstvom koje je privremenog karaktera. I hrvatski političari nezadovoljni su uputstvom Centralne izborne komisije, ali ne zbog popisa iz 2013. već primjene principa izbora najmanje po jednog Bošnjaka, Hrvata i Srbina iz svakog kantona, što je tvrde u suprotnosti sa odlukom Ustavnog suda u predmetu Ljubić. Zato su Ustavnom sudu BiH uputili zahtjev za ocjenu ustavnosti odredbe federalnog ustava koja je saglasna uputstvu CIK-a. U ovom slučaju radilo se o odluci CIK-a i zato smatram da je on sasvim ispravno postupio kada se oglasio nenadležnim i odbacio tu inicijativu za ocjenu ustavnosti. Da li je to moguće u federalnom ustavno-pravnom sistemu, nije mi poznato. Srbi u Federaciji BiH imaju više razloga za nezadovoljstvo od Bošnjaka i Hrvata i prema novom uputstvu CIK-a bit će teško izabrati 17 delegata za Federalni dom naroda jer naprosto Srba nema. Iz Tuzlanskog kantona izabrana su dva, od predviđena tri iz kantona Sarajevo samo dva delegata, dok iz Unsko-Sanskog, Posavskog i Zapadno-Hercegovačkog nije izabran ni jedan Srbin. Pet kantonalnih skupština uopšte nije izabralo delegate. Nažalost, moramo konstatovati da su zakonski i ustavni rokovi istekli i da ni ovaj put, kao i u ranijim izbornim ciklusima, posredni izbori za Dom naroda parlamenta Federacije BiH nisu provedeni u roku. Zbog kašnjenja u formiranju Federalnog doma naroda nije usvojen budžet, zato su upitne penzije, plate, boračka davanja u Federaciji. U političkom smislu, bez Federalnog doma naroda nema izbora predsjednika i podpredsjednika, te vlade tog entiteta, kao i klubova Hrvata i Bošnjaka u BiH Domu naroda.